Evo sada nagrade kapetan Miša Nastasijević za najboljeg izvoznika u regionu. Ovu nagradu danas uručujemo kompaniji Tigar Tires, Pirot. Pirotski Tigar Tires posluje kao sastavni deo ugledne kompanije Michelin, a vesti o uspesima ređale su se kao na filmskoj traci. Jul 2013. počela izgradnja nove fabrike u Pirotu. April 2014. Tigar Tires treći izvoznik u Srbiji. Avgust 2014. otvoren novi pogon u Pirotu. Vrednost izvoza u prvom kvartalu ove godine premašila je 61 milion eura, a uspešniji u zemlji bili su jedino Fiat i NIS. U menadžmentu ističu da će vrednost celokupne investicije do kraja 2016. godine premašiti oko 170 miliona eura. Godišnja proizvodnja pneumatika dostići će 12 miliona guma. Za izvoz, ali investicije i zapošljavanje, priznanje je primio u ime firme iz Pirota gospodin Dragan Kostić, predsednik regionalne privredne komore Niš.